Lijep pozdrav svima, dobar dan. Ja sam Ivo Turk, moje ime je Ivo Turk, ja sam inače demograf po struci. Bavim se time kao znanošću, zaposlio sam u znanosti i tako dalje. Istina, do sad se nisam bavio historijskom demografijom, no evo sada bih se osvrnuo nešto na tu temu. Naime, evo, živimo u teškom vremenu pandemije koronavirusa, odnosno COVID-19, pa bih ja htio nešto reći o nekakvim historijsko-demografskim aspektima nekakvih prošlih pandemija kroz koje je čovječanstvo, odnosno ljudski rod, prošao prije tokom povijesti. Dakle, čovjek živi sa bolestima od kad postoji i to je jasna stvar da su bolesti uvijek prisutne, nekada više, nekada manje. No eto, pandemija, epidemija je tokom povijesti ljudskog roda bilo x doslovce. Teško ih je pobrojati, to se ni ne pamti, neke se zbilja ne pamte. Evo, ja bih se osvrnuo samo na nekakve tri najznačajnije po nekakvom mom suđenju, po mom sudu nekakvome. Neću se osvrtati na ovu današnju pandemiju korone, jer vremenski odmak još nije dovoljno velik da bi se sudio bilo što o tome govoriti. Možda ću samo spomenuti nekakve ključne momente i radi nekakve usporedbe. No eto, ja bih se osvrnuo na Justinijanovu kugu, na crnu smrt i na epidemiju, odnosno pandemiju španjolske gripe. Prije svega, sa demografskog aspekta moramo reći da su epidemije, odnosno pandemije, remetilački čimbenici demografskog razvoja. Dakle, u demografskom razvoju imate nekakve pozitivne čimbenike, imate i negativne čimbenike, odnosno remetilačke čimbenike. Pozitivni čimbenici su oni koji zapravo utječu pozitivno na demografska kretanja. To bi bila povoljna ekonomska situacija, povoljne opće društvene prilike, recimo ekonomski rast i takve stvari. U takvim okolnostima obično dolazi do demografskog rasta i to su povoljni demografski okviri za razvoj stanovništva. Isto tako postoje remetilački čimbenici, tu bi bili ratovi, pandemije, gospodarske krize i takve stvari. Pa evo idemo sada o nekakvom tom jednom remetilačkom čimbeniku reći nešto više, to su epidemije, odnosno pandemije. U današnje doba smo mi zapravo zaboravili što su infektivne bolesti i zapravo nemamo tu percepciju da su nekada ljudi najviše umirali od njih. Danas to nije tako, danas ljudi u razvijenim zemljama najviše umiru od kardiovaskularnih bolesti i od rakova, odnosno neoplazmi. No i danas u nekakvim nerazvijenim zemljama ljudi dosta umiru možda čak i ponajviše od infektivnih bolesti. Pa evo, sada smo došli i mi ovdje u tu nekakvu situaciju sa koronom, odnosno COVID-19, da se prisjećamo takvih nekakvih momenata iz prošlosti. Evo, uvode se karantene koje su srednjovjekovni način borbe protiv epidemija. Znači, to se događa onda kada nemate lijek za nekakvu bolest koja se jako brzo širi, a bude potencijalno jako opasna poput ove. I to je tako. Pa evo, ja bih se osvrnuo na te tri nekakve pandemije tokom povijesti. Mislim, ne može ih se sve prebrojati niti pobrojati, nema niti smisla to raditi, jer pandemija je tokom ljudske povijesti bilo XY i tako dalje. Nebrojeno, dakle. Pa evo, ja bih se osvrnuo na tu Justinijanovu kugu za početak. Justinijanova kuga je dobila ime po bizanskom caru Justinijanu, koji je živio od 483. godine do 565. godine, a vladao je od 527. do 565. godine. On je bio jedan od jedan od najznačajnijih bizanskih careva i zapravo je za njegove vladavine Bizant doživio procvat. Mi znamo da je 476. godine propalo zapadno rimsko carstvo, odnosno barbari su osvojili Rim. Pao je Rim. No, Rimsko carstvo zapravo nije propalo u potpunosti, zato što se ono održalo na istoku. Istočno rimsko carstvo je potrajalo još kojih 1000 godina. I zapravo mi to istočno rimsko carstvo zovemo Bizant. Makar je to zapravo krivi naziv, ali se oni tako nikada nisu sami nazivali. Oni su se zvali Basileatom Romaion, Imperium Romanum, dakle rimsko carstvo. Sa prijestolnicom Konstantinopolisom, odnosno Carigradom. I eto, znamo da je zapadni dio carstva pao pod tadašnje barbare.
Što je uspjelo Justinijanu, to je ta, ajmo reći, njegova rekonkvista, gdje je on uspio vojnim pohodima, dobro, neću sad o njegovom početku i o tome kako je skoro izgubio vlasti, dobro, nije ni bitno, ali on je uspio zapravo u toj svojoj rekonkvisti osvojiti dobar dio nekadašnjega zapadnog rimskog carstva. On je osvojio čak cijelu Italiju skroz do rijeke Po, osvojio je Rim, osvojio je Dalmaciju, osvojio je ovaj naš prostor tu primorski, osvojio je dobar dio Sjeverne Afrike, uključujući Tunis, pa čak i osvojio i dio Južne Španjolske. I imao je znači vrlo sposobne vojskovođe Belizara, Mundusa i Narzesa, njegove generale, stratege, koji su mu to omogućili. A je sad, znači, za osvajanje tako velikog prostora, odnosno on je želio, ajmo reći, osvojiti, odnosno vratiti slavu Rima i obnoviti Rimsko carstvo. Skoro pa da je uspio. I jasno je da je za to trebalo puno resursa, puno vojske i to je koštalo. Što se događa? Događa se nakon toga osvajanja kuga. Kuriozitet je da je Justinijan samo bolio od te kuge i da je jedan od rijetkih uspio preživjeti. Zbilja je imao sreća. Uglavnom, ta se kuga javila 541. i 542. godine. Tad je zapravo bila najjača. I bizantski pisac tada, odnosno kroničar Prokopije, koji je tada živio, koji je bio Justinijanov suvremenik, je pisao da se zapravo ta kuga proširila iz okolice Sueza današnjega i on kaže da je tokom te epidemije u Carigradu svakoga dana preminulo oko 10.000 ljudi. Današnji povjesničari spominju brojku od 5.000 mrtvih svakoga dana tijekom vrhunca te epidemije. Dakle, to su strašni gubici, strahovito pomor. I u svojim pohodima je zapravo pretpostavlja se da je ta kuga ubila od 25 do 100 milijuna ljudi, što je tada bilo 40 do 50% stanovništva Europe. Znači, ta je bolest prepolovila populaciju europskog kontinenta tadašnjega, poznatoga. Ne? I to je zaista tragično. Dakle, u tim uvjetima kad je on osvojio Italiju, Afriku i tako dalje, javlja se kuga kad je zapravo pola stanovništva preminulo. To je strašno, to su neslučajni razmjeri, ne do Bog da se tako nešto ikada ponovi, jer to je nevjerojatno. I što se tad, znači, jasno je da u tim uvjetima više nije bilo moguće financirati vojsku, nije bilo moguće sakupljati poreze, došlo je do cjelokupnog ekonomskog sloma. I to što je osvojeno se nije moglo zadržati. To su vratili naravno kasnije razni drugi narodi i koje bi bile posljedice svega toga. Zamislimo da recimo nije bilo te epidemije. Što bi se dogodilo? Što se ovako dogodilo? Naime, svi zapravo ti teritoriji zapadnog Rimskog carstva Bizant ih je izgubio. Dakle, sa zapada su jačali narodi koji su recimo Goti koji su kasnije mogli ratovati protiv Bizanta i ta je kuga toliko oslabila Bizant da je on postao ranjiviji na napade svojih neprijatelja. Sa druge strane, Arapi jačaju i kasnije se zapravo javlja to što se dogodilo, znači rast islama, porast arapske civilizacije i sve vezano kasnije uz to. Da kojim slučajem kuge nije bilo, pitanje je li bi povijest bila ovakva kakva je. Možda se Arapi ne bi uspjeli proširiti, ili bi ih Bizant zaustavio. Možda bi se uspjelo obnoviti kompletno Rimsko carstvo, pa bi danas povijest bila potpuno drukčija. Da se to uspjelo dogoditi, pitanje je kako bi svijet danas izgledao.
vjerojatno bi Carigrad bio ono što je Rim danas. Turska vjerojatno ne bi se stvorila, pitanje je li bi došlo do prodora Turaka. Tako da eto, teško je reći. Evo, sad zapravo možete vidjeti koliko je zapravo jedna takva pandemija promijenila tijek povijesti. Pa evo, znači, to bi bila Justinijanova kuga. Ja tu imam neke svoje bilješke, pa sada nisu bitne, da sad ne pamtim sve na pamet. Pa idemo sad na crnu smrt. To je dakle ta kuga koja je bila u 14. stoljeću, najpoznatija pandemija kuge, vjerojatno u povijesti najopisivanija i tako dalje. Postoji više razloga, odnosno postoji više teorija od kud je ona došla. Jedni kažu da je došla iz Kine, drugi kažu da je ona došla iz Središnje Azije, no za današnje uvjete i pojmove to zapravo nije bitno. Bitno je ono što je ona prouzročila. Ajmo reći kako je došlo do širenja te kuge u Europu. Dakle, prvi doticaj Europljana sa kugom, odnosno tom crnom smrću, se dogodio u gradu Kafa na Krimu. To je danas Fedosija. Krim je, znamo, poluotok koji je Ruska federacija anektirala. Prije je bio ukrajinski teritorij, znači jednostrana aneksija, sporni teritorij između Ukrajine i Rusije. No dobro, ne bi o politici sada. Uglavnom, to je bio trgovački grad na Krimu, gdje su trgovali džinovljani. I vrlo vjerojatno su Mongoli donijeli tu bolest, tu pošastu kafu, odnosno u Fedosiju. I tako su zarazili džinovljane koji su tada bili tamo. Oni su svojim brodovima krenuli prema Mesini na Siciliji i dok su došli do te Mesine na Siciliji, pola ih je pomrlo, ostali su bili pozaraženi. Kažu neki kroničari da su brodovi sami uplovili u Mesinu bez živih ljudi i to je tada zvučalo tragično. I jednostavno ljudi nisu mogli vjerovati što ih ispopalo, što se dogodilo, kako je moguće da je toliko ljudi uspjelo umrijeti tako od nekakve bolesti i zapravo svi oni koji su došli u kontakt sa njima su se zarazili. I ta se bolest jako brzo širila, a širenju bolesti su pridonosili štakori i buhe koje su išle sa štakorima. I za to sve skupa razdoblje 14. stoljeća se ona strelovito brzo širila. Tako da je ona poharala cijelu Europu. Naravno, išla je od Italije prema sjeveru i na kraju opustošila gotovo cijeli kontinent. Neki kažu da je vrhunac bio 1349. godine. No, ona je zapravo trajala od 1347. godine i još je trajala godinama u biti. Što je zanimljivo prije te crne smrti, prije pojave kuge u Europi, Europa je živjela relativno stabilno. Taj srednji vijek u Europi je bio zapravo relativno stabilan. Bila je nekakva, može se reći, prenapučenost agrarna za to doba. I cijena rada je bila niska i stoga su kmetovi bili iskorištavani i cijelokupna situacija je bila zapravo, kako bi se reklo, teško je to zapravo opisati, uglavnom, neću reći zatišje pred buru, ali to je zapravo glupo reći da je tako bilo, ali to je bilo jedno razdoblje stabilnosti i kuga je to promijenila iz temelja. Dakle, pretpostavlja se da je od te kuge umrlo 75 do 200 milijuna ljudi, što bi reklo od 10 do 60% europskog stanovništva tada. To je isto tako strahovit gubitak, zbilja strahovit gubitak. I Europi je trebalo dugo vremena da se zapravo oporavi od te pandemije. Samo da vidim, jesam si još ovdje što je zapisao zanimljivoga.
Da, mislim, koje bi bile posljedice te crne smrti zapravo? Cijena rada je porasla zbog toga što je pola ljudi pomrlo, tako da više nije, u zapadnoj Europi su kmetovi bili u boljem položaju, u istočnoj Europi koja je bila slabije zahvaćena kugom je zapravo nekakav status quo se zadržao. Došlo do nekakvih inovacija, mislim neću govoriti za vrijeme crne smrti da su se javili flagelanti, razni fanatici koji su se bičevanjem htjeli iskupiti za grijehe jer su vjerovali da ih je Bog kaznio što im je poslao kugu i tako. Znači cijeli niz neprirodnih stvari, a neću reći neprirodnih, ali takvih kaotičnih stvari se događalo. Znači to je jedno krizno razdoblje gdje je čovjek ugrožen, egzistencija je ugrožena i jasno je da u takvim kriznim uvjetima se javljaju takvi nekakvi ekstremni pokreti. Jedni kažu zapravo da je cijelo to razdoblje oporavka od kuge i cijela ta kuga zapravo bila uvertira u humanizam i renesansu. Zbog toga što je cijena radne snage zapravo porasla, nije bilo toliko ljudi i dobro, nije to jedini razlog, ne mogu se tako banalizirati. Ali teško je zapravo ovako u kratkom periodu sve skupa reći da bude suvislo i da bude sažeto. No, promijenio se taj nekakav sklop, ajmo reći, i u biti sve to skupa što se dogodilo, ta strašna tragedija jest dovela do promjene u percepciji i gledanja na čovjeka, što je rezultiralo humanizmom i kasnije renesansom. Pitanje je što bi bilo da se to nije dogodilo. Mislim, kuga nije nikoga štedila, ona je kosila ljude, jednostavno. Evo, imam tu neke podatke da je, znači, da je Firenca, koja je imala prije kuge 110 do 120 tisuća stanovnika, to je 1338. godina, da bi ta populacija pala na 50 tisuća 1351. godine. Bremen, Hamburg su isto izgubili skoro 60 do 70% svoje populacije. London je izgubio 2/3 svoje populacije 1348. i 1349. godine. Neki kažu da je Engleska tada izgubila 70% svoje populacije i da je broj stanovnika pao sa 7 milijuna na 2 milijuna. To je strašno, zaista strašno. Evo, recimo, kako kuga nije nikoga štedjela, tako je umro od nje Alfonso 11. od Kastilje. Mnogi su velikaši i čak i okrunjene glave izgubili svoje rođake i to je zbilja bila jedna strašna stvar, strašna kriza i danas je kuga pojam, znači bolesti. Kaže se okuženo, ne okolereno ili ogripljeno, ne bez veze. Da vidimo što sam htio još reći. Da, recimo, evo, zanimljivo je da su samostani bili dosta zahvaćeni kugom. Zašto? Zbog toga što su ljudi u njima tražili utjehu. Što utjehu od Boga, a u to doba valja znati da su redovnici bili najobrazovaniji dio društva i svećenstvo i mnogi su ljudi išli njima u pomoć, što duhovnu, što zbilja medicinsku. I tako su tamo donijeli kugu i jednostavno je došlo do njenog širenja. Jasno je da je kuga bila i opisana u literaturi, znamo svi za Boccaccov Decameron i tako dalje, koji se kao događa kad su ljudi bježali od kuge, to sami znate iz lektire srednjoškolske. Kod nas je prije svega bitno reći što je posljedica kuge, jedna od najznačajnijih, a nije samo značajna za nas, nego je značajna zapravo za cjelokupnu medicinu, a to je prva karantena. Dakle,
27.7.1377. godine je Veliko vijeće Dubrovačke republike uvelo prvu karantenu na svijetu. To je posljedica kuge. Dakle, tko god je htio ući na teritorij Dubrovnika je morao biti 30 dana u karanteni, da se vidi je li zdrav ili nije. To je ko sad kad imate 15 dana samoizolacije za koronu kad neko uđe u zemlju. Dakle, to je bila prva karantena ikada uvedena na svijetu i jasno je da je to vrlo bitna stvar za shvaćanje medicine, odnosno za medicinsku znanost tada. Eto, toliko o crnoj smrti. Sad bih rekao nešto samo zapravo došli smo do španjolske gripe. To je jedna zapravo zaboravljena pandemija koja se dogodila u isto vrijeme kao i Prvi svjetski rat. Ona je zapravo trajala od siječnja 1918. do prosinca 1920. godine. Inficirala je 500 milijuna ljudi, što bi bila tadašnja trećina svjetske populacije. A smrtnost je bila između 17 do 50 milijuna, a neki kažu i 100 milijuna. Jer je teško pobrojati tko je zapravo tada umro od španjolske gripe. To je definitivno je isto tako jedna od najsmrtonosnijih pandemija ikada u ljudskoj povijesti. Tragično je to što je ona zapravo se dogodila isto vrijeme kao i Prvi svjetski rat, pa je stoga o njoj manje pisano. Prvi svjetski rat je ubio 40 milijuna ljudi, sve ukupno, to su civili i vojne žrtve i sve zapravo skupa žrtve. Dakle, španjolska gripa je ubila više ljudi nego što je ubio Prvi svjetski rat, što je doista strašno. Što reći? Nju je uzrokovao virus H1N1 koji postoji danas, ali danas su ljudi na njega imuni. Upravo je počela kiša, ja sam na balkonu, pa ako to čujete, to je kiša. Evo, nisam se nadao, ali sad ne mogu prekinuti ovaj video, pa se nadam da nećete zamjeriti što je počela padati kiša i što čujete nju. Ali evo, jednostavno ne mogu sad ići van, negdje ne mogu sad micati kad sam već snimio cijeli video skoro. Otkud ime španjolska gripa? Naime, niti je ona došla iz Španjolske, jedni kažu da je došla iz Kanzasa, drugi kažu da se pojavila u jednom britanskom vojnom logoru u Francuskoj, no nije ni to bitno. Uglavnom, u doba španjolske gripe, Španjolska je bila neutralna. I sve zemlje koje su bile u ratu su tada imale veliku cenzuru tiska i nije se smjelo pisati o gripi u njihovim zemljama, jer je to bilo demoralizirajuće za tadašnje pučanstvo koje je bilo zaokupljeno ratom. Jel? I onda je pisalo se o prilikama u neutralnoj Španjolskoj. Tamo znači nije bilo rata pa se moglo pisati o gripi tamo. I od tuda naziv španjolska gripa. I čak Svjetska zdravstvena organizacija poziva da se to ne zove kao pandemija gripe, odnosno da se to ne zove španjolska gripa nego pandemija gripe 1918. Ali bojim se da će taj naziv španjolska gripa ostati, jer je ukorijenjen. Uglavnom, gripa se proširila svuda. Nije bilo zapravo praktički nijedne zemlje koja je bila izuzeta od španjolske gripe. Neke su bile više, neke manje zahvaćene. Izuzete od pandemije su bile samo neke izolirane, zapravo nisu to, ne bih rekao zemlje, nego izolirani otoci, neki pacifički otoci. I recimo Sveta Helena, znači britanski teritorij, otok usred ničega na Atlantiku. Posljedica gripe španjolske zapravo je vezana i uz Prvi svjetski rat i sve se može povezati sa njom. Treba reći da su španjolske gripe dosta umirali mladi ljudi, što nije slučaj kod gripe. Kod obične gripe zapravo umiru stariji ljudi. Ovdje su zbog prejake imunološke reakcije mladih ljudi oni najčešće umirali. A jedni opet kažu da tog virusa nije bilo u cirkulaciji nekih 30-40 godina, pa mladi ljudi nisu imali nikakav imunitet prema tom virusu, dok su stari ljudi vjerojatno taj virus nekada vidjeli, bili s njim u kontaktu, pa su imali nekakav imunitet. No evo, to je ostavio epidemiolozima, virolozima, infektolozima, meni to nije na meni da o tome razglabam, ali evo, samo kažem što sam pročitao u nekim člancima i tako. Dakle, svi znamo da je Prvi svjetski rat sa svojim strašnim žrtvama okrnjio pojedine dobne skupine, a španjolska gripa je tome pridonijela.
Dakle, upravo one generacije koje su najviše stradale jer su sudjelovale u vojsci, odnosno u ratnim zbivanjima, su bile i najpogođenije španjolskom gripom i to je dovelo do okrnjenja tih generacija, što je kasnije imalo posljedice na demoreprodukciju. Jer vi možete zapravo kad gledate dobno-spolnu strukturu, pa u Hrvatskoj i u novije vrijeme, vi možete, ako recimo uzmete dobno-spolnu strukturu za 71. godinu, vi ćete vidjeti krnje generacije koje su zapravo posljedica onih koje su posljedica prvoga i koje su posljedica drugog svjetskog rata. Neću sad tu razglabati kak je tu bi se moglo, mislim, ajde da ne kompliciramo ovoga. Znači, uglavnom kada pogledate dobnu spolnu piramidu za Hrvatsku iz 71. godine, recimo vidjet ćete da imate dvije skupine okrnjenih generacije. Jedne su okrnjene generacije posljedica drugog svjetskog rata, druge prvog svjetskog rata. Pa jedne su zapravo i španjolske gripe, makar imamo sreće da ona nas nije toliko pogodila. Opet istočna Europa je bila manje pogođena španjolskom gripom kao i crnom smrću. Pa izgleda i koronom je manje pogođena nego što je to bila zapadna Europa. Treba reći da smo mi zapravo dobro prošli. Ja sam našao jedan članak kojeg su napisali Pantić, Marijan i Lovrić 2006. godine i oni kažu da se u Zagrebu tijekom 1918. godine od španjolske gripe, da je te godine od španjolske gripe u Zagrebu umrlo 897 ljudi, a da je tijekom 1919. godine od španjolske gripe u Zagrebu umrlo samo 14 osoba. Znači, tijekom 1918. i 1919. godine je u Zagrebu i zagrebačkom području umrlo prema njima 911 osoba. Makar isto tako oni navode da je 1918. godine španjolska gripa bila uzrokom 38,5% smrtnosti u Zagrebu. Tada je Zagreb imao puno manje stanovnika nego što ima danas. Mislim, ja navodim taj članak, jer to je zapravo bio jedini članak kojeg sam uspio naći u španjolskoj gripi na, recimo, prostoru Zagreba pa i Hrvatske, koji navodi nekakve brojeve. Naravno, kad je riječ o historijskoj demografiji, a mislim, što idemo više u prošlost, to su manje egzaktni podaci, jer ranije nije ni bilo popisa i tako, naravno, za vrijeme španjolske gripe je bilo popisa modernih, jer je prvi bio 1857. u Hrvatskoj. Ali evo, teško je reći zapravo možda tada tko je zabilježen da je umro od španjolske gripe, ko je umro od nečeg drugog, pa možda neko umro od gripe pa je zabilježen da je umro od nečeg drugog, možda neko umro od nečeg trećeg i tako dalje. Teško je sad zapravo rekonstruirati egzaktan broj ljudi koji su baš od španjolske gripe umrli. Dakle, to bi bilo ukratko o tome. Čisto evo da usporedim, sad sam rekao, znači koje su bili podaci za umrle u Zagrebu tokom španjolske gripe, pa evo danas kad živimo u doba COVID-19, danas je 25.4.2020. godine, u Hrvatskoj imamo prema podacima coronavirus.hr 2016 oboljelih, što bi u odnosu na populaciju Hrvatske iz 2011. godine kad je bio zadnji popis stanovništva bilo 0,047%. Umrlih je danas bilo 54 u Hrvatskoj, što je bilo 0,0013%. Što se tiče Zagreba, jer ovi brojevi se odnose na Zagreb, u Zagrebu imamo danas prema coronavirus.hr 462 slučaja, što bi bilo 0,58% zagrebačke populacije, dok bi zapravo 0,058%, dok je smrtnost 18 ljudi, što je bilo 0,0023%. Znači, to su zanemarivi brojevi. To su zanemarivi brojevi, doista zanemarivi i ipak ne treba podcijeniti opasnost korone radi toga. To nikako ne želim reći. Želim reći da smo jako dobro prošli. Jer mogli smo proći ko Italija i ko Španjolska, ili ko SAD,
a to je bila katastrofa. I zašto smo dobro prošli? Prošli smo zato dobro što smo zapravo koristili, odnosno provodili te mjere koje su nam bile propisane. I evo, nadam se da će one biti što prije ukinute, odnosno da će se poboljšati situacija i da će stvari doći na normalu što je prije moguće. Ja to doista želim, evo, i ne želim više govoriti o koroni, evo, nisam kompetentan, nisam stručan govoriti o tome, to nije moja struka. Demografske posljedice će se moći, znači, vidjeti tek kasnije kada cijela pandemija završi i nakon nekog vremenskog odmaka kad se vide utjecaj na migracije, na demoreprodukciju i na ekonomiju i na migracije. Tada ćemo mi demografi moći nešto više reći o pandemiji korone sa demografskog aspekta. Do sada neka se time bave epidemiolozi, liječnici, virolozi, infektolozi i one struke koje su za to zadužene. Tako da eto, još jedanput napominjem, brojke su kod nas, Bogu hvala, male i nadam se da će takve ostati. Imali smo sreće i te mjere koje smo provodili su izgleda urodile plodom. Nažalost, neke zemlje nisu bile da sreće. Naša susjedna Italija, kao na primjer, gdje je došlo do velikog kolapsa i velike smrtnosti i velike tragedije. Pa evo, nadam se da će sljedeći Sferakon biti normalan, a ne ovakav i eto, ja bih vas htio pozdraviti. Hvala na pozornosti i vidimo se na sljedećem Sferakonu. Toliko od mene za sada. Doviđenja. Hvala.